Predsjednik Mešihata Islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendija Dudić primio je delegaciju Uleme iz Saudijske Arabije i Kuvajta, koja ovih dana boravi u Sandžaku radi stručnih seminara koje održavaju s imamima. Razgovarano o naučnom napretku muslimana u Sandžaku, koji sada raspolaže mnogobrojnom ulemom, za što je između ostalog zaslužan visokoobrazovni sistem arapskih zemalja koje su otvorile vrata sandžačkim studentima. Govoreno je o aktualnim kapitalnim projektima islamske zajednice i onima čija se realizacija očekuje. Musafiri se zahvalili na srdačnom gostoprimstvu, izrazivši zadovoljstvo s onim što su vidjeli tokom boravka u Sandžaku. Delegaciju Uleme činili su profesor dr. Halid El Mušejkih, dr. Abdulaziz El Idan i dr. Enes El Jetama.